Predsjednik vojvođanske vlade Bojan Pajtić svečano je otvorio vinariju Zvonko Bogdan, investicija vredna preko 80 milijuna dinara. Skoro 900 preduzeća iz regiona Severa Bačke i Potisja ispunilo uslov za pokretanje automatskog stečaja, otkako je na snazi zakon o automatskom stečaju, rečeno je za UEKO u Privrednom sudu u Subotici. U toku je akcija Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. U narednih 5 dana realizovat će se pojačana kontrola saobraćaja sa ciljem da vozači besplatno provere tehničku ispravnost vozila. Zahvaljujući novom zakonu o socijalnoj zaštiti, broj korisnika socijalne pomoći u gradu je povećan na preko 2800. Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Pratite infoblog UEKO televizije. Ja sam Emilija Muranji. Vojvodine Uređeno 17 hektara vinove loze. U vinari je instalirana najsavremenija linija za proizvodnju vina iz Nemačke. I privredno, i poljoprivredno, i turistički, dakle ovaj projekat sa trgovinski bilans, a treba naglasiti, ne treba toga da se stidimo, da je ovo najmodernija vinarija ne samo u našoj zemlji, nego u ovom delu Evrope. Realizacijom ovog pogona, kroz direktno zapošljavanje kao i kroz različite vidove kooperacije, angažovano je ukupno 110 radnika. Kapacitet vinarije je 300.000 litara vina godišnje. Objedinjavanje privatnog kapitala i državnog kapitala će i dalje biti formula koju će se pokrajinska vlada držati i koja je od interesa kako za lokalne sredine, tako za pokrajinu, tako i za državu Srbiju. Vinarija će da ima muzej. Vinogradi se prostiru na 26 hektara, a cilj je da u narednom periodu pod vinogradima bude 56 hektara. Ovde imamo jedan spoj svega toga što je tradicija Vojvodine sa nemačkom tehnologijom, sa vrhunskom nemačkom tehnologijom i siguran sam da će ovo biti jedan novi brend osim onoga što imamo za naše uši, a što se već više od pola veka zove Zvonko Bogdan, imat ćemo nešto i za naša druga čula. Meni je žao što moji roditelji, moji dida i moja majka nisu živi, da oni vide di sam ja sve doguraju, oni se nikad nisu nadali da će od mene biti čovjek, tako su mi rekli. A šalu na stranu, tako mi je mama rekla, i šalu na stranu, ali ovako je ispalo sasvim slučajno i naravno da iza 40-50 godina jednog upornog i sigurnog rada, ako je urodilo ovim plodom za čitav grad, mene to posebno raduje i nemam više tu šta da vam kažem. Najveći deo proizvodnje se plasira na tržište Nemačke i drugih zemalja Evropske unije, u Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu, a manji deo u Srbiju. Planirani godišnji bruto prihod je 4 miliona evra. Uhapšeno je 17 osoba zbog sumnje da su se bavili krijumčarenjem ilegalnih migranata iz Azije i Afrike u Evropu. Vođa krijumčara Blaško Vac iz Subotice. Uhapšeni su osumnjačeni da su krijumčarili državljane Afganistana, Libije, Pakistana, Somalije, Tunisa i Sudana, pribavivši na taj način veliku imovinsku korist. Pretreseno je više od 20 objekata na području Subotice, Beograda, Pančeva, Loznice, Kanjiže i Mola. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić rekao je da su migranti prebacivani preko mađarske granice u grupama od oko 20 ljudi, koristeći takozvani zeleni granični pojas. Akciju su sproveli pripadnici Uprave kriminalističke policije, Službe za borbu protiv organizovanog kriminala u koordinaciji sa Tužilaštvom za organizovani kriminal i u saradnji sa policijama Mađarske, Austrije i područni policijski uprava iz Subotice, Šapca, Beograda i Pančeva.
Skoro 900 preduzeća iz regiona Severa Bačke i Potisja ispunilo je uslov za pokretanje automatskog stečaja otkako je na snazi zakon o automatskom stečaju, rečeno je za JUEKO u Privrednom sudu u Subotici. Najveći broj tih preduzeća biva likvidirano, a u ovoj godini je samo u slučaju dva preduzeća usvojen plan reorganizacije, odnosno preduzeće je nastavilo da živi. Uslov za pokretanje automatskog stečaja će sljedeće godine biti još manji. Svako preduzeće koje je u blokadi duže od godinu dana rizikovaće automatski stečaj. U toku prošle godine Privredni sud u Subotici primio je 480 predmeta koji se odnose na automatski stečaj, od kojih je 466 rešeno. Radi se o preduzećima iz regiona Severne Bačke i Potisija koji su za to ispunili uslov, 3 godine neprekidne blokade računa. Ove godine uslov je bio oštriji. Automatski stečaj je predložen za 417 preduzeća pošto su bila u blokadi duže od 2 godine. U malom broju slučajeva, 10-15%, poverioci su uplaćivali potrebna sredstva i pokretali stečaj koji je išao u pravcu bankrota, a u najmanjem broju slučajeva je usvojen plan reorganizacije, odnosno preduzeće nastavilo da živi, svega 2 predmeta, odnosno preduzeća. Najveći broj svih preduzeća, 90%, nakon predstečajnog postupka doživi odmah i zaključenje stečaja, odnosno likvidaciju i brisanje iz registra. Većina pravnih lica često i ne postoji, znači nisu brisani iz agencije, nema zaposlenih, nema sedište na nepostojećim adresama, su, kako mi to ovako zovemo u šali, mašna tašna preduzeće, tako da takve zaista treba ukloniti iz pravnog prometa. U regionalnoj privrednoj komori pretpostavljaju da je u regionu trenutno blokirano preko 1000 tekućih računa, čime neka od 4635 preduzeća, odnosno neki od 7000 preduzetnika, rizikuju automatski stečaj. Taj automatski stečaj je možda rješenje za to preduzeće, ali njegova dubioza će tek sada izazvati manifestaciju kod onoga kome on duguje. Jer jednostavno, da bi sada neko došao da naplati, on mora da čeka rezultat stečaja, pa stečajna masa, pa stečajni sudija, pa veće poverilaca i tako dalje i tako dalje. I dok sve to čeka, on isto tako može doći sada u tu situaciju ni kriv ni dužan. Ko je ispunio uslov za pokretanje automatskog stečaja saznajemo od Narodne banke Srbije i to na osnovu podataka koji se prikupljaju i objavljuju jednom mesečno. Brojka preduzeća koja odlaze u automatski stečaj će sljedeće godine biti još veća pošto je zakonom utvrđeno da će se na pomenutoj listi Narodne banke naći svako preduzeće koje je u neprekidnoj blokadi duže od godinu dana. Gradski odbor Socijalističke partije Srbije podržao je grupu građana Solidarnost koji se već dugo vremena bore protiv loše privatizacije Severa i koju su protiv ovog preduzeća podneli preko 1100 tužbi. Socijalisti su se osvrnuli na sam početak privatizacije Severa, na pritisak koji je po njihovim rečima vršen na rukovodstvo i sindikat fabrike od strane visokih funkcionera Dinkića, Bubala, Labusa i Draškovića, kao i na sva nezakonita dela koja su rađena tokom vođenja ove firme. Oni zahtevaju da se ispita i utvrdi odgovornost svih aktera privatizacije Severa i da država obešteti radnike za izgubljene zarade i druga prava, pošto je privatizaciju, po njihovim rečima, vodila državna agencija. Znači, otvoren samodoprinos i izgrađen je jedan veliki broj, u stvari jedan na vlast, prekinuto, znači ukinuto i samodoprinos. U slučaju da budemo se pitali u mesnoj zajednici Bajmo, koji su osuđeni na naše obrade, unište i kako je došlo do... Direktor Agencije za privatizaciju bio je tender je potpisao tadašnji direktor za privatizaciju, došao je Branko Pavlović. Izgleda da je to bio model koji je na severu proban, pa se dalje nastavio privatizacijama po celoj Srbiji i mi uglavnom to i radimo zbog toga da eventualne buduće privatizacije, kojih nažalost neće biti mnogo, jer sve što je valjalo je već prodato, ali ostala su javna komunalna preduzeća kao nešto što se najavljuje da je moguće da dođu u situaciju da se prodaju i mi se zalažemo da se to ne radi u ovoj ekonomskoj situaciji, u ovoj ekonomskoj krizi i našoj i krizi u svetu i da je
jednostavno javna komunalna preduzeća moraju biti neki zaštitnik socijalne stabilnosti građana u ovom momentu. Zato smo zato da se više u ovakve privatizacije ne ide. A Centar za informisanje Ujedinjenih regiona Srbije reagovalo je povodom obraćanja gradskog odbora SPS-a u Subotici. Mlađan Dinkić jeste pomogao da u Suboticu dođu Norma Group, Contitech Fluid Srbija i Swarovski International Holding AG. Ali Dinkić nema veze sa privatizacijom Severa, jer je firma privatizovana 2004. godine za vreme mandata Predraga Bubala, piše u saopštenju. SPS treba da pita svog predsjednika i ministra unutrašnjih poslova zašto ne hapse te koji su propastili Sever, zašto ne podnesu krivične prijave, nego blate preko medija oni koji pomažu Subotici. URS ujedno podsjeća da je osnovno javno tužilaštvo u Subotici dana 19.5.2011. godine obavestilo Agenciju za privatizaciju da je privatizacija ATB Sever i Subotice u potpunosti sprovedena u skladu sa zaključenim ugovorom o kupoprodaji društvenog kapitala, odnosno da nisu utvrđene nikakve zloupotrebe u toku privatizacije društvenog kapitala. Kome je u interesu da iznosi obmane i neistine, neka to slobodno čini. Građane će biti najbolje sudije, zaključuje se u saopštenju. A odluka da republičke robne rezerve počnu otkup 50.000 tona kukuruza po ceni od 18 dinara po kilogramu zadovoljit će samo 0,02% proizvođača te poljoprivredne kulture u Srbiji, izjavio je direktor Fonda za žito Vukosav Saković. On je kazao da se proizvodnjom kukuruza u Srbiji bavi oko 2 miliona ljudi, a predviđena količina i uslovi pod kojima će republičke robne rezerve otkupljivati kukuruz ovogodišnjeg roda ukazuju da će ta žitarica biti otkupljena od samo 350 do 500 proizvođača. Odluka vlade Srbije da od 21. novembra robne rezerve počnu sa otkupom 0,8% ili 50.000 tona ovogodišnjeg kukuruza i to maksimalno 100 tona po proizvođaču ili 150 tona za zadruge, unela je mnogo nervoze kod poljoprivrednika i već su na nekim silosima napravljeni redovi, kazao je Saković. Prema njegovim rečima, ta odluka vlade Srbije je potpuno nejasna i ne zna se njen cilj. U toku je akcija Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Akciju realizuju Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila. U narednih 5 dana realizovat će se pojačana kontrola saobraćaja sa ciljem da vozači besplatno provere tehničku ispravnost vozila. Većina anketiranih vozača godišnje najmanje jednom nosi automobil na tehnički pregled. Akciju su ocenili kao dobru jer imaju priliku još jednom da provere ispravnost svojih vozila, ali sada besplatno. Pa svako 10.000 ide na tehnički, a prilike jedno 4 do 5 puta godišnje. Znači. To je dobro. I godišnjem jednom nosim auto na... A zbog čega je dobro? Dobro je što može isprobati čovjek da li auto valja. Pa dva puta godišnje otprilike, ali podržavam ovakvu akciju. Saobraćajna policija će vršiti pojačanu kontrolu vozila i vozača, posebno na putevima i ulicama u naseljenim mestima, i vozačima ukazivati na značaj ispravnosti vozila u saobraćaju. Tokom sprovođenja akcije, saobraćajna policija će obaveštavati građane na kojim tehničkim pregledima će se raditi besplatni tehnički pregled vozila i preporuku gde mogu da se eventualno uočene nepravilnosti otklone. Ove akcije u mnogo čemu poboljšavaju bezbednost saobraćaja, jer kad imate tehnički ispravno vozilo, vi ste onda jedan kompletan vozač u saobraćaju gde imate svoju sigurnost, a imate i sigurnost svih ostalih učesnika u saobraćaju. Preventivna akcija traje do subote. Od ponedeljka saobraćajna policija će pojačano vršiti kontrolu tehničke ispravnosti vozila i ukoliko automobili nisu tehnički ispravni, sledi sankcionisanje prekršaja. 12. aprila ove godine donet je novi zakon o socijalnoj zaštiti. Mi smo prema tom zakonu bili obavezni da uradimo usklađivanje svih postojećih predmeta korisnika materijalnog obezbeđenja porodice koji su sada korisnici novčane socijalne pomoći. Imamo podatke sa presekom stanja sa 31. septembrom ove godine da je ukupan broj porodica koje su ostvarile pravo po novom zakonu 2807.
Znači u ovom momentu, sad zaključno sa 31. septembrom, 2807 porodica u Subotici su korisnici novčane socijalne pomoći. Sa istim tim datumom imamo novih zahtjeva, znači od 12. aprila do 31. septembra 338. To je 12% od ukupnog broja zahtjeva. Novi zahtjevi čine 12% od ukupnog broja zahtjeva za novčanu socijalnu pomoć. Da li je osim promjene broja korisnika došlo do promjena i u iznosima novčane pomoći koje porodice dobijaju? Jeste, došlo je do povećanja. Na jedan drugi način se izračunava nivo koliko će koje porodice ostvariti pravo, tako da korisnici su u svakom slučaju zadovoljni. Zavisi znači od toga koliko članova porodica ima i da li u toj porodici ima nesposobnih za rad, maloletne dece, radno sposobnih lica. Za svaku porodicu se pojedinačno izračunava. Jer ako je porodica u kojoj su svi članovi nesposobni za rad, ona ima povećanje 20%, što po starom zakonu nije bilo, a isto tako i za jednoroditeljske porodice. To je sada prvi put uvedeno po ovom novom zakonu i moramo reći da u ovom momentu jednoroditeljskih domaćinstava 510 je ostvarilo pravo na novčanu socijalnu pomoć. U kojoj meri je zapravo promijenjen broj korisnika socijalne pomoći u našem gradu i da li je došlo do promjena u strukturi porodica koje primaju socijalnu pomoć? U svakom slučaju broj porodica koji se nalaze trenutno na evidenciji Centra za socijalni rad, već sada se vidi da je povećan u odnosu na prethodni period i tendencija je povećanja broja korisnika novčane socijalne pomoći. E sad, možda bi bilo interesantno da kažemo i neke procente statistika koje smo mi radili, koliko ima radno sposobnih lica koja su korisnici socijalne pomoći, to je u ovom momentu znači 81,94% od ukupnog broja su radno sposobna lica. Na teritoriji grada 67,08, odnosno 1883 porodice su korisnici novčane socijalne pomoći, do iz prigradskih naselja imamo 924 porodice. Također smo primetili da je više korisnika ženskog pola koji primaju ovu pomoć i to je 1587 u odnosu na muški pol kojih je 1220. Otvoreni univerzitet i regionalna agencija za inovacije Velike Južne Nizije Mađarska u okviru projekta Logik organizovali su diskusiju na temu razvoj i inovacije u oblasti logistike u Vojvodini. Cilj projekta je unapređenje ekonomskog razvoja putem uspostavljanja novih partnerstava i unapređenje ujednačenog teritorijalnog razvoja logističkih centara u prekograničnom regionu Srbije i Mađarske. U okviru ovog projekta rađena su dva velika istraživanja, a jedan od rezultata koji je usvojen ušao je u prostorni plan Vojvodine i Srbije. Jedan od značajnijih rezultata je da je upravo usvajanje evropskih regulacije vezano za klasifikaciju i raspored logističkih centara usvojen iz ovog projekta i da je ušao u prostorni plan Republike Srbije, prostorni plan autonomne pokrajine Vojvodine i da su tri međunarodna logistička centra koje su planirane u Vojvodini na potezu Subotice, Novi Sad i Pančevo, tako i ucrtani u novi prostorni plan Republike Srbije. Učesnici u projektu iz Mađarske uradili su analizu koju su sačinili na osnovu upitnika koji su popunjavala mala i srednja preduzeća. Nakon analize došlo se do zaključka. Viszont akik igénybe ezeket a szolgáltatásokat, azok nagy általánosságban azt mondható, hogy elégedettek a szolgáltatásokkal, és ezeken belül is főleg a megbízhatóságot jelölték meg, mint fő szempontot. Tehát ezen a területen, akár tájékoztatás területen is van mit fejlődni, akár a logisztikai központoknak, akár az egyéb szerveknek. Na sastanku je također prezentovana implementacija sistema za upravljanje voznim kartama i saradnja u logistici između Južne Nizije Mađarske i Vojvodine, ali je predstavljen i logistički potencijal tehnoloških parkova Subotice. Iako su zaostale jubilarne nagrade prosvetara za 2009. i 2010. godinu trebale da budu isplaćene do kraja septembra, isto kao i otpremnine za vojvođanske prosvetare koji su prošle godine otišli u penziju, to se još nije dogodilo. U Nezavisnom sindikatu prosvetnih radnika Vojvodine kažu da još uvek imaju razumevanja za to kašnjenje zbog nedavnog usvajanja rebalansa budžeta koji je tu granicu plaćanja pomerio.
Samim usvajanjem ozakonjene su zaostale nagrade za 2009. i 2010. godinu, a 15. decembar određen je kao novi krajnji rok za isplatu. Ukoliko ni ova odluka do tada se ne ispoštuje, u ovom sindikatu najavljuju pokretanje tužbi. Mi u ovom trenutku i ne razmišljamo o bilo kakvoj vrsti štrajka, to je Unija opet pokrenula tu temu o štrajku ako ne bude do 28. novembra, ako ne budu isplaćene za ostale jubilarne nagrade, znači u našem sindikatu mi o tome ne razmišljamo, očekujemo da će biti isplaćene, ako ne budu isplaćene mi ćemo naše članstvo obavestiti o tome, dobit ćemo od njih podatke za 2009. koliko ih ima i onda ćemo pokrenuti tužbe. U Hrvatskom nacionalnom veću predstavnici udruženja kojima su odobrili novac za projekte potpisali su ugovore. Izdvojeno je 1 000 000 dinara za oko 50 projekata koji imaju za cilj promovisanje hrvatske kulture i istorije. Na konkursu mogli da se prijave sva udruženja sa teritorije Srbije koja se bave hrvatskom kulturom. Ovo je drugi konkursni rok ove godine jer je iz budžeta Hrvatsko nacionalno veće izdvojilo 2 000 000 dinara za finansiranje projekata udruženja. U prvom konkursnom roku je odobren 41 projekat. U veću ističu da će 3. decembra da se nađu sa svim predstavnicima udruženja u njihovim prostorijama i da će razgovarati o formiranju kalendara stalnih manifestacija, medijskom predstavljanju udruženja i kriterijuma o dodeli novca na budućim takmičenjima. Što su pojedinci očekivali, naime para. Rečić, bivši načelnik Sremačko, a povod je okončan upravo oko na očuvanju hrvatske kulturne baštine, pružujući dodatna sredstva za njihov rad. Moram reći da smo mi iz Hrvatskog nacionalnog vijeća na ovaj način pokušali premostiti onaj jaz koji većina kulturnih udruga ima, a to je nemogućnost obavljanja redovite djelatnosti, nemogućnost financiranja svojih aktivnosti zbog nedostatka novca. Svakako da to nije dovoljno i mi ćemo se potruditi da u narednom periodu eventualno i dodatna sredstva lociramo za tu namjenu, a dio sredstava udruge svakako ostvaruju preko natječaja koje objavljuju druge instance, recimo Autonomna pokrajina Vojvodina, Republika, lokalne samouprave i slično. Na ovaj način, praktično zajedničkim sažimanjem tih sredstava, moguće je realizirati više projekata i to nam je bila namjera. Ja se nadam i da smo u tome uspjeli. Kako je saopštila Demokratska zajednica Hrvata, u Subotici u posljednje vrijeme je pojačana učestalost napada na naše sugrađane na ulicama, pogotovo u naselju Prozivka. Pošto je povećan broj ilegalnih izbjeglica koji nemaju adekvatan smještaj, ova stranka postavlja pitanje da li postoji uvid o tačnom broju imigranata, njihovom statusu, zdravstvenom stanju i karakterima istih. Povodom, kako navodi DZH, žalbi naših sugrađana o ugroženosti svoje lične sigurnosti i sigurnosti svojih porodica, pozivaju nadležne organe da dodatno pojačaju kontrolu u najugroženijim mesnim zajednicama, Dudova šuma i Prozivka, kako bi se izbjegle dodatne napetosti naših sugrađana i imigranata. Ne bismo željeli da i Suboticu kao Banju Koviljaču proglase rasističkim mestom, saopštava Demokratska zajednica Hrvata, koja apeluje na nadležna državna tela da preduzmu odgovarajuće mere u zakonskim okvirima svog delovanja, a u cilju sprečavanja neželjenih posljedica i naravno incidenata. A treći međunarodni regionalni festival savremenog pozorišta Desired Central Station u organizaciji pozorišta Deže Kostolanje iz Subotice počinje u subotu 26. novembra 2011. godine. Učestvovaće pozorišne predstave iz 6 zemalja, a igraće se na sceni pozorišta Deže Kostolanje i Jadran Narodnog pozorišta. Prevod za predstave je obezbeđen, a počinje uglavnom od 19 časova i u 21 čas, sem u slučajevima kada se igraju tri predstave dnevno. Prateći program festivala je i Desire Akademija, koja organizuje radionice, promocije knjiga i stručne tribine. A za posljednji dan festivala organizator je najavio program iznenađenja. Imamo goste iz Japana, iz Češke, iz Hrvatske, Srbije, Mađarske, Francuske, Rusije,
Ja mislim da nisam nikog zaboravila, tako da će biti jako interesantno i ovogodišnji festival i program također. Imaćemo OFF program, to je Desiree Akademija, gde će biti promocija knjige Atile Antal i Milana Mađareva, a bit će predavanje koje će držati reditelji ili pozorišni ljudi, kritičari, dramaturg, jedan iz Mađarske isto dolazi, tako da će biti vrlo zanimljivo ne samo za ljude koji su stručnjaci, nego i za svakog, i za studente ili srednjoškolce, isto će biti jako interesantan OFF program što smo pripremili. Sutra će u organizaciji Fokus fondacije u sali pozorišta Deže Kostolanji sa početkom u 19:30 časova održati promocija nove izdavačke kuće Reflektor iz Beograda. Ispred izdavača o njegovim aktuelnim izdanjima govorit će Vladimir Arsenijević i Ana Pejović. Tokom razgovora publika će imati prilike da pogleda i promotivne trejlere za audio knjige u izdanju Reflektora, dok će zainteresovani posetioci u holu pozorišta moći i sami na licu mesta da poslušaju odlomke iz aktuelnih izdanja. Ulaz je slobodan. A pred novogodišnje praznike kompanija EUNET odlučila je da obraduje svoje sadašnje i buduće korisnike interneta. Svi novi korisnici koji se odluče za njihov ADSL mogu računati na značajne uštede pri plaćanju računa, dok stari korisnici mogu da računaju na veću brzinu, a za isti novac. O ovim i ostalim uslugama EUNET-a, kao što je internet telefoniranje i IPTV, možete se informisati u poslovnici EUNET-a u Maksima Gorkog 20. Svaki korisnik koji nas poseti ovdje u vašem gradu, u ulici Maksima Gorkog 20, može da iskoristi neke od ovih specijalnih popusta. Pre svega, kada je ADSL internet u pitanju, sve nove korisnike očekuje duplo niže cene interneta godinu dana. To im zapravo daje mogućnost da celu narednu godinu 2012. koriste svoj internet po duplo nižoj ceni. Ako govorimo o nekom osnovnom paketu od 1,5 megabit po sekundi, cena ovog paketa iznosi 780 dinara mesečno, što je trenutno, mogu slobodno reći, najjeftinija cena interneta na tržištu. Za stare korisnike, i na njih smo mislili, njima smo omogućili povećanje brzine, a po istoj ceni. Tako da i njih pozivam ovom prilikom da dođu, kao što sam rekla, u Subotici, u Maksima Gorkog 20 i da iskoriste i oni svoje popuste. Fudbaleri Spartak Zlatibor vode goste sutra u Čačku gde će se sastati sa ekipom borca u okviru četvrtfinala Kupa Srbije. Posle pobede u prvenstvu nad ekipom Javora, subotički tim sa optimizmom putuju u Čačak i nadaju se prolasku u polufinale. Fudbaleri Spartak Zlatibor vode u prošlom ciklusu Kupa zaustavljeni su u četvrtfinalu kada ih je zaustavila ekipa Slobode Pojincevojno. Sutra se igraju utakmice osmine finala Kupa za odbojkašice. Igračice Spartaka u utakmicu sa ekipom Vojvodine odigraće 30. novembra, jer sutra igraju za ostalu utakmicu četvrtog kola Super lige protiv Crvene zvezde u Beogradu. Potpuno isti pristup ćemo imati i protiv Crvene zvezde kao što smo imali protiv ovih ostalih ekipa i pokušati da iskoristimo činjenicu da oni nedeljama nisu osetili utakmicu i možda i umor malo Ane Bjelice, tako da se nadam pre svega dobroj utakmici, pa vidjet ćemo. Ako uspemo nešto da osvojimo neki bod, to bi bilo sjajno. 18. i 19. novembra u Novom Sadu održan je međunarodni plivački miting Kup Novog Sada 2011, na kojem je učestvovalo 31 klub sa 430 plivača iz Bosne i Hercegovine, Bugarske, Hrvatske, Nemačke, Mađarske, Makedonije, Crne Gore, Rumunije, Slovenije i Srbije. Plivači Spartaka su osvojili ukupno 4 medalje, 2 zlatne, 1 srebrnu i 1 bronzanu. A kakvo nas vreme očekuje sutra, saznaćemo od Milice Kolarov. Sutra u našoj zemlji oblačno i suvo vreme. Duvaće slab severoistočni vetar. Minimalna temperatura -2, a maksimalna dnevna 1 stepen. Zbog veoma hladnog vremena, bioprognoza će biti negativna za hronične i srčane bolesnike. Svima se preporučuje adekvatno odevanje, da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija se očekuju bolovi u zglobovima i kostima. Neophodna pažnja svima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Predsednik vojvođanske vlade Bojan Pajtić svečano je otvorio vinariju Zvonko Bogdan, investicija vredna preko 80 miliona dinara.
Skoro 900 preduzeća iz regiona Severa Bačke i Potisja ispunilo uslov za pokretanje automatskog stečaja, otkako je na snazi zakon o automatskom stečaju, rečeno je za UEKO u Privrednom sudu u Subotici. U toku je akcija Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. U narednih 5 dana realizovat će se pojačana kontrola saobraćaja sa ciljem da vozači besplatno provere tehničku ispravnost vozila. Zahvaljujući novom zakonu o socijalnoj zaštiti, broj korisnika socijalne pomoći u gradu je povećan na preko 2800. A u večerašnjoj emisiji In Medias Res gostovaće predsjednik Pokrajinskog odbora Demokratske stranke Srbije dr. Branislav Ristivojević. Početak je u 20 časova. A ukoliko ste nešto propustili, sve vesti možete pročitati na našem sajtu ueko.rs, gdje također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelna dešavanja. Bio je ovo Infoblog. Ostanite i dalje uz program UEKO televizije. Prijatno večer.